Učenički parlament hemijsko-prehrambene srednje škole u Čoki već 3. godinu za redom realizuje projekte edukativnog tipa koji neguju multikulturalnost. Ove godine osmislili smo edukativni kamp Recycle Gram koji ima za cilj da pokaže mladima kako i reciklirani materijali mogu poslužiti kao instrumenti. Na taj način učenici unapređuju svoje saznanja iz ekologije i muzike. Naš je projekat i humanitarnog karaktera i mi šaljemo reciklirane predmete u Obrenovac, gradu koji je pogođen poplavama.